veče, drage kolege i koleginice. Ja sam Lana Lukić, a vi gledate emisiju Student Press na kanalu Radio Televizije Studentski grad. Ovo su teme o kojima ćemo večeras govoriti. Kompanija Lidl Srbija pokrenula je dvomesečni program prakse za studente završnih godina određenih fakulteta i visokih škola. Prijave su otvorene do 22. aprila. Centar za razvoj karijere ovog meseca organizuje seriju radionica na teme koje su studenti najviše tražili. Počinje projekat Biraj i degustiraj. 32. Beogradski maraton biće održan 14. aprila. Zbog toga biće izmenjen saobraćaj u gradu. Raspisan konkurs za najlepši posao u Srbiji. Plata 1000 evra. Otkrivamo koji bi bio vaš zadatak. Narednih dana umereno do potpuno oblačno, uz pojavu kiše i pljuskova. Sutra do 12 stepeni. Kompanija Lidl Srbija pokrenula je dvomesečni program prakse A Lidl Bit of Experience za studente završnih godina određenih fakulteta i visokih škola, kao i za diplomce bez iskustva koji žele da steknu praktična znanja i uvid u način rada u velikoj kompaniji. Praktikanti koji uspešno završe ovaj program dobit će preporuku kao i potvrdu o završenoj praksi. Prijave su otvorene do 22. aprila putem sajta karijera.lidl.rs, na kojem su opisani kriterijumi koje treba da ispunite i pozicije koje se traže, a praksa počinje 1. jula, zvaničnim danom dobrodošlice za sve praktikante. Kompanija Lidl, koja je nagrađena priznanjem Top Employer Europe, u Srbiji zapošljava više od 1500 ljudi. Ako ste student završne godine Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i tražite priliku da radite na pripravničkim poslovima, sada se možete prijaviti da radite na praktičnoj primjeni zakona u oblasti privrednog prava sa advokatom Tamarom Ćurović u Beogradu. Praksa se realizuje na osnovu ugovora o saradnji Univerziteta u Beogradu sa advokatskom kancelarijom ODI na planu organizacije i realizacije prakse, zaključenog 2019. godine posredstvom Slovenačkog poslovnog kluba u Beogradu. Pre prijavljivanja na portalu studentskapraksa.com neophodno je napraviti nalog i dodati CV u zoni za studente. Rok za prijavu ističe 14. aprila u ponoć. Centar za razvoj karijere i savjetovanje studenata Univerziteta u Beogradu organizuje novi program pod nazivom Biraj i degustiraj. Ovi projekat obuhvata nekoliko radionica koje imaju za cilj da omoguće studentima i diplomiranim studentima da o specifičnim profesijama i veštinama uče od profesionalaca kroz interaktivan rad i praktične vežbe. Namenjene su svim studentima Univerziteta u Beogradu, ali negde smo ovog puta u ovom ciklusu Bira i degustira i programa ispratili interesovanje studenta društveno-humanističkih nauka. Najpre utorak, sada imamo, da kažem, smo orijentisani na management, imamo dve radionice, jedna je planiranje projekata, dakle to je vrlo široko primenljivo, bilo kakve aktivnosti koje imaju neki vremenski raspored, određeni budžet i trebaju da se sprovedu kako bi došla do nekog cilja, sve se to može nazvati projektom, tako da jedno brižljivo planiranje, umanjenje rizika i povećanje predvidivosti zapravo procesa kako će se nešto odvijati, to je ono što je vrlo važno i o čemu će se govoriti na ovoj radionici. Dakle, u grupama studenti će da planiraju nekakav mini projekat na delu. Ono što je važno jeste da je prijavljivanje obavezno, zato što vlada je veliko interesovanje i potrebno je rezervisati mesto, a vrlo jednostavno se vrši prijavljivanje putem sajta www.razvojkarijere.bg.ac.rs. Popunjava se jedan kratak formular sa iskazivanjem motivacije zašto žele da prisustvuju radionici. Dvanaest studenata Novosadskog fakulteta tehničkih nauka, podeljenih u tri tima, nadmetaće se u finalu evropskog takmičenja u robotici Eurobot 2019 u Francuskoj, u konkurenciji više od 1500 robotičara iz 60 zemalja.
Kako za Blic objašnjava član tima PMG Robotics, Želimir Trišić, tokom takmičenja roboti imaju zadatak da na terenu izvedu akcije koje simbolično predstavljaju eksperiment, klasifikuju i mere atome i mnoge druge stvari. Prema njegovim rečima, kreiranje robota je ozbiljan i složen zadatak u koji studenti ulažu velike napore da bi prikazali znanje i kreativnost. Takmičenje Eurobot ove godine okupit će preko 60 ekipa najboljih robotičara iz Evrope. Studenti iz Srbije svake godine bili su u samom vrhu tog takmičenja i uvek su ostvarivali zapažene rezultate. Red Bull Paper Wings vratio se u Srbiju. Potrebni su šampioni koji će Srbiju predstavljati u Salzburgu na velikom svetskom finalu u tri kategorije. Akrobacije, vreme u vazduhu, distanca leta. A poznato je da je ovo takmičenje posebno popularno među studentskom populacijom. Tim povodom ekipa Red Bulla obilazi fakultete i studentske domove u Beogradu, Kragujevcu, Novom Sadu i Nišu, gde se možete lično i direktno uputiti u sve što vas čeka. Zatim i testirati svoju veštinu u upravljanju papirnih aviončića. Ekipa Red Bulla biće u nedelju 14. aprila od 17 časova u studentskom domu 4. april. Jedan od vesnika proleća u Beogradu je svakako i sportska manifestacija Beogradski maraton, koja kao i novogodišnje doba najavljuje dobro raspoloženje. U nedelju 14. aprila trčaće ulicama prestonice nekoliko hiljada trkača. Preko 8.000 učesnika iz više od 70 zemalja očekuje se u nedelju na 32. Beogradskom maratonu, što je za oko 10% više u odnosu na prošlu godinu, kada je takođe oboren rekord po broju trkača. Zbog trke, saobraćaj u Beogradu biće izmenjen, a sve promene možete vidjeti na sajtu grada. Svi oni koji se nisu prijavili, učešće mogu da uzmu u trku zadovoljstva koja iznosi 5 km. Trka je manifestacionog karaktera, bez prijavljivanja i pobednika plasmana. Pravo učesnika imaju svi koji to žele. Start trke je u 10 časova i 15 minuta na raskrsnici ulica Kneza Miloša i trga Nikole Pašića ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Zavod za zdravstvenu zaštitu studenata Beograd i Gradski zavod za plućne bolesti i tuberkulozu, zajedno sa studentima Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, mahom iz udruženja IMFSA i EMSA, organizuju manifestaciju posvećenu obeležavanju Svetskog dana borbe protiv astme, koja će se održati 14. aprila od 9 do 15 časova u okviru 32. Beogradskog maratona. Zainteresovani građani i građanke moći će da obave besplatne spirometrijske preglede, provere krvni pritisak, dobiju savete, liflete i brošure u kojima se promovišu fizička aktivnost i zdravi načini života. Sa željom da se promoviše turistička ponuda Srbije, potrebna je osoba koja je spremna da 3 meseca putuje po zemlji, obilazi poznate skrivene kutke Srbije i deli svoje utiske na internetu i društvenim mrežama. Osoba koja bude izabrana učestvovaće na više od 50 različitih tura po Srbiji i obići će više od 200 turističkih destinacija. Obaveza putnika biće da rečima i slikom predstavi svoj doživljaj na ovim turama i destinacijama, da objavljuje tekstove, fotografije i videomaterijale na nalozima Srbija Adventuresa. Odabranom kandidatu pripada mesečna naknada od 1000 evra u dinarskoj protivvrednosti, a svi troškovi putovanja, smeštaja i ishrane su pokriveni. Najlepši posao u Srbiji traje od 25. maja do 25. avgusta. Konkurs je otvoren do 23. aprila u ponoć. A sutra dragocenu tečnost možete dati na sledećim mestima. Ekipe Instituta za transfuziju krvi Srbije biće na terenu i to na Novom Beogradu. Autobus će biti parkiran ispred tržnog centra Delta City od 11 do 16 časova, kao i na Paliluli, shopping centar Karaburma, isto od 11 do 16 časova. 14. aprila krv možete dati na karnevalu na Vidikovcu od 10 do 16 časova. I pred kraj Student Pressa sledi informacija da li će vam za vikend trebati naočare za sunce ili kišobran. U Beogradu do ponedeljka umereno do potpuno oblačnu spojavu kiši i pljuskova. Maksimalna temperatura u subotu do 12 stepeni, a u nedelju i ponedeljak do 15. U utorak suvo i toplije sa sunčanim intervalima, maksimalna temperatura do 18 stepeni. Ovo je sve što smo vam pripremili za ovu emisiju. Nova je na programu u ponedeljak u 20 časova. Ja vam želim prijatno veče i lep predstojeći vikend.